A najplaćeniji parlamentarac u Bosni i Hercegovini u junu ove godine bio je Ognjen Tadić iz SDS-a. Podaci su to Savjeta ministara BiH. Kada se saberu osnovna plata, topli obrok, naknada za odvojeni život, paušali, neobjašnjiva naknada za rad u izbornoj bazi i prevoz, Ognjen Tadić naplatio je nevjerovatnih 7.294 marke. Među najplaćenijima su i Bariša Čolak i Borjana Krišto iz HDZ-a BiH, Željko Komšić iz DF-a i Halid Genjac iz SDA. Samo u zemlji sa pola miliona nezaposlenih, koju napuštaju mlade i zaobilaze izbjeglice, gdje je prosječna plata 830 maraka, a 200.000 penzionera preživljava sa nešto više od 300 maraka, moguće je da poslanici i delegati u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine mjesečno u svoje džepove trpaju hiljade maraka. Znam da su ogromne. Za onoliko koliko dobivaju, oni ne daju ni 1% toga. A plate njihove 5-6 hiljada. Pa to je 10 puta više nego jedna penzija minimalna. U zemlji u kojoj je 30% nepismenih, 50% omladine ne radi, svaka njihova plata je prevelika. Godinama standard građana u Bosni i Hercegovini nazaduje, a plate BH poslanika i delegata progresivno rastu do evropskih visina. Osnovna plata blizu 5.000 maraka, po osnovu paušala, naknada za topli obrok, prevoz, odvojeni život, rad u izbornoj bazi i raznim komisijama, ukupna primanja dostižu sumu veću i od 7.000 maraka, što je 8 prosječnih plata ili 20 minimalnih penzija u Republici Srpskoj i Federaciji BiH. U 32 evropskih zemalja vidjeli smo da u prosjeku plata poslanika u drugim zemljama iznosi oko 2,3 prosječne plate. Zbog tome vidimo da kod nas postoji ta enormna neusklađenost sa standardom građana. Glasne najave smanjenja plata tokom izborne kampanje poslanici i delegati zaborave čim sjednu u parlamentarne klupe. Ne odriču se lako ni takozvanog bijelog hljeba, plaćene privilegije koju poslanici uživaju 12 mjeseci po isteku mandata. Mi se iskreno nadamo da će Dom naroda prihvatiti zakonsko rješenje koje je prošlo zastupnički dom, da nakon isteka mandata zastupnika koji se nisu kandidirali, koji nisu izabrani, koji se nisu vratili na staro radno mjesto kojega možda uopće nisu imali, da ne primaju 12 mjeseci punu plaću, jer smatramo da je to nemoralno u situaciji u kojoj se nalazi Bosna i Hercegovina trenutno. Nesrazmjer između realnog i lagodnog života, plata običnih građana i BH poslanika, ostaće sve dok sami poslanici odlučuju o visini svojih primanja.